Gradonačelnik Požarevca Miomir Ilić u prostorijama gradskog zdanja na konferenciji za novinare najavio je program ovogodišnjih ljubičevskih konjičkih igara koji je utanačen na završnoj sednici organizacionog odbora. Prateće manifestacije počinju 24. avgusta u 20 časova koncertom Biljane Krstić i grupe Bistrik. Subota 25. 8. u 19. časova je početak Međunarodnog požarskog karnevala. Normalno prateće ono što ide, to je vatromet. O tome će vas malo detaljnije obavestiti i ostalim ovim pratećim programima Dejan Savić, direktor turističke organizacije. U 21 čas je koncert grupe Tribute Talk Van. Subota 25.8. do 1.9.2012. godine je izložba slikara Miomira Miše Vemića u Gradskoj galeriji. Nedelja 26.8.2012. godine u 18 časova je Požarevački dečji karneval, Centralni trg Požarevac. U 19 časova koncert baletskog studija Amadeus, Centralni trg. Ponedeljak 27.8.2012. godine veče tradicionalne izbore narodne muzike, koncert Čede Markovića sa Narodnim orkestrom, Centralni trg. Utorak 28.8.2012. godine 18 časova defile poklone i ansambala Požarevačkog kraja, takođe na Centralnom trgu, a u 21 čas koncert Ubačkog orkestra Ekrema Mamutovića. Sreda 29.8.2012. godine imamo u 11 časova promociju knjige profesora Vladimira Šukljevića pod nazivom Vitezi i viteške igre kroz istoriju. U 21 čas koncert grupe Legende, Centralni trg. Četvrtak 30.8.2012. godine, u 21 čas imamo koncert grupe Neverne bebe u Centralni trg, a zatim za period četvrtak, subota 31.8. i 1.9. u 10 do 12 časova dečija likovna kolonija. Ljubičevske konjičke igre predstavljaju sublimaciju nekoliko različitih kulturoloških koncepata, a motivi su jedinstveni u regionu. Posetioci će moći da uživaju u koncertima različitih muzičkih stilova, tako da će biti za svakog ponešto. Ljubitelje folk muzike očekuje koncert Dragane Mirković. Jedna od najvećih zvezda naše folk muzike, današnjice, ona već dugo godina nije nastupala, a posebno u Požarevcu, ja mislim da imam informaciju da nikada nije nastupala na Gradskom trgu. Eto, jedna zgodna prilika da svi poštovaoci onoga što ona radi budu tog dana naši gosti. Očekujem naravno da ona bude dodatni motiv i jednom broju posetilaca iz drugih krajeva naše zemlje, iz inostranstva, jer znamo koliko je njena muzika popularna u zemlji, ali i u okruženju. Što se tiče karnevala, dakle, četvrtik međunarodnih požarevački karneval po redu, po broju učesnika, znači na nivou prethodnik, grupa će biti nešto blizu 40, gostio sa strane nešto preko 1000, od toga iz inostranstva, neki 600 do 700, imamo gosti iz svih republika bivše Jugoslavije, iz Rumunije, iz Bugarske i iz Turske, znači nam dolazi grupa iz Izmira, takođe nam dolaze predstavnici Federacije karnevalskih gradova Evrope, znači svi na čelo sa predsednikom, znači neka delegacija, nekoliko članova iz Holandije i tako dalje. Požarevački karneval, inače da podsjetim, je prošle godine ocenjen kao najbolji na prostoru jugoistočne Evrope, najbolji organizovan, tako da to je priznanje našim organizacionim sposobnostima, dakle i samim tim što ta delegacija dolazi u tom broju. Još se ne zna ko će otvoriti ovogodišnje ljubičevske konjičke igre. Ukupni troškovi ove manifestacije iznose 24 miliona i 200 hiljada dinara, a konačan izveštaj bit će podnet 15. oktobra. Nismo sigurni da li će još biti nekih dodatnih izdataka, ali spreman sam da vam dam i taj podatak sa time da znate da to nije konačno, ali možda bude u plusu ili minusu, najviše do par procenata. Znači, prateće manifestacije počinju 24. avgusta u 20 časova sa koncertom Biljane Krstić i grupe Bistrik. To je obaveza ona koju imamo prema manifestaciji koja je bila organizovana na Tulbi i povodom požaračkog mira, da je zbog vremenskih nepogoda odloženo i sada se to ponavlja i uklapa u program ljubičevskih konjičkih igara. Direktor turističke organizacije Požarevac Dejan Savić poziva Požarevljane, kao i ostale ljubitelje karnevala i konjičkih igara, da prisustvuju ovim manifestacijama jer ih očekuje kvalitetan muzički i sportski program.